prvu utakmicu u nastavku prvenstva BH Telekom Premier Lige. Ekipa Radnika iz Bijeljine odigrala je protiv lidera prvenstva ekipe Željezničara. Već u četvrtom minutu posle kornera Obradović šalje loptu preko gola. Gosti uzvraćaju u 24. minutu, ali Hodžić šutira pored gola. Na asistenciju Obradovića u 30. minutu Nikić propušta najbolju priliku za Radnika. U 39. minuti gosti se revanširaju, promašuje Svraka. U samom finišu prvog poluvremena Hodžić je još jednom bio neprecizan. Drugo poluvreme nije nam donijelo niti jednu pravu priliku. Gosti su bili za nijansu bolji, imali su par prekida, ali nisu uspjeli ozbiljnije zapretiti golmanu Zdravkoviću. Rezultat je na kraju ostao početnih 0-0. Mi smo došli ovdje da osvojimo 3 boda, u tome nismo uspjeli. Znali smo da se radi o jednoj čvrstoj ekipi, o timu koji zna šta hoće, dobrovođen. Međutim, mi smo imali neke svoje prilike, nismo iskoristili i mislim da je na kraju rezultat zaslužen. Mi u pripremnom periodu nismo mogli da biramo protivnike. Praktično nam je Željezničar onako najteži protivnik bio od početka priprema i za vid toga smo se baš pribojavali šta možemo i u fizičkom i svakom drugom pogledu.